Klub ritmičko-sportske gimnastike Sloboda sutra u maloj dvorani Tuzlanskog Majdana organizuje jubilarni 10. međunarodni turnir u ritmičkoj gimnastici Saline Skup. Iako je zbog epidemiološke situacije limitiran broj učesnika, sutra će ipak nastupiti zavidan broj gimnastičarki, njih 260 iz 14 klubova iz Srbije i Bosne i Hercegovine. Takmičenje će se odvijati u svim uzrasnim kategorijama, u individualnim i grupnim vježbama. Naš klub pripremio 6 grupnih vježbi, a u individualnom programu će nastupiti 36 takmičarki. Dakle, to je zaista veliki broj gimnastičarki, veliki broj vježbi koje smo jako dugo pripremali i puno smo radili i nadam se da će sve proći na takmičenju onako kako smo zamislili i osvojit ćemo naravno što više medalja. Saline Skup u ritmičkoj gimnastici počinje ujutru u 9 sati i trajeće sve do 22 sata.